Ajmo crni! Ne nazad! Idemo blizu gol! Bravo, majstore! Izlazi! Nosi Perak, nosi! Zašto ne daš to? Čovječe, dva igrača. To, ajde! Evo je! Otvori prvu stranu! Dobro! Fabri, very hard shoot. Ispravi se. Bravo! Bravo! Pazi Karlo lega. Idemo Lima na loptu! Na loptu! Evo je! Idi u gol! Evo je! Jebe me! Nastavi dalje vi! Šuva ga gore! Koma! Ideš, ajde! Marko! Probaj Ota! Jebote Marko. Evo ga mali! Tako je mali! Kola druga! A jebemo! Spusti se lijevo, Branko. Dobro je, bravo! Vrati se nazad! Vrati! Prvo polovreme. Osim eto te glupe šanse. Diži! Zabi ga mali! Evo više igrača! Ne, pa da, bolje svira.